Organizatori građanskog protesta najavljenog za 18. mart očekuju da se frontu nezadovoljnih građana nakon radnika privatizovanih preduzeća, studenata i penzionera priključe i zaposleni u državnoj administraciji, saopštili su iz mreže za afirmaciju nevladinog sektora. Zaposleni u državnoj administraciji dijele sudbinu građana Crne Gore kada je u pitanju životni standard i sigurni smo da i oni žele da konačno prestanu ugradnje, pljačka i opšte pustošenje naše zemlje, kazali su iz Mansa. Oni su dodali da su sigurni da zaposleni u državnoj administraciji više ne mogu i ne žele da gledaju kako se njihovi šefovi, ministri, direktori i sa njima povezane osobe bogate na njihov račun. Državna administracija je godinama propadala dok su njihovi nadređeni množili funkcije i beneficije, plaćeni ručkovi, večere, ljubavnice i putovanja, službena vozila i telefoni, procenti ugradnje u privatizaciji, javnim nabavkama, javni radovi i tajni poslovi, pojeli su budućnost naše djece i ostavili nas sa dugovima, ratama i računima koje ćemo plaćati godinama, navodi se u saopštenju Mansa.